Premijerka Srbije Ana Brnabić izvinila se danas građanima što se na sajtu vlade pojavio tekst na engleskom jeziku gde je Kosovo i Metohija prevedeno kao Republika Kosovo. Ona je za RTS istakla da je reč o gruboj i neoprostivoj grešci. Brnabić je rekla i da za tu grešku odgovornost nosi internet tim i pres služba koje internet tim i pripada. To je gruba neoprostiva greška prevodioca i to prevodioca koji je u vladi od 2001. godine. Nije na ugovoru master engleskog jezika, greška je te osobe, ali i drugih koji nisu proverili, kazala je premijerka. Naglašava da će posljedice snositi ljudi koji su za to odgovorni jer su napravili grubu i neoprostivu grešku, ogroman disciplinski prekršaj. Ističe da je taj dokument odmah povučen sa sajta vlade Srbije, ali i da je žao što to koristi deo opozicije i dalje deli na društvenim mrežama i daje mogućnost Prištini da to koristi protiv Beograda.